Pokojo! Bok, Pato! Bok! Pokojo, što bi to moglo biti? Koje iznenađenje! Nemoj se bojati, Pato, zabavno je. Vidi, Pokojo će pritisnuti još jednu tipku. Abekede, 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 abekede. Ma tko bi to rekao? Govori i svira. Pokojo, znaš li ti što je to? Pato? Može li netko od vas reći Pokoju kako se to zove? Radio, radio, to je radio. Da, to je radio. Radio. O, Pato, odlično ti ide. Mislim da bi Pokojo želio pokušati. Pokojo pleše. Evo, Eli. Eli pleše. O, kako divan ples, Eli. Pokojo pleše. Što je bilo, Pokojo? Zar ne želiš plesati? Dobro onda, zašto ne plešeš? Što? Ne znaš plesati kao Pato? A ne znaš plesati ni kao Eli? To te muči? Možda ne možeš plesati kao Pato ili Eli, ali znam kao tko možeš plesati. Možeš plesati kao Pokojo. Onda što kažeš, pokaži nam kako Pokojo pleše. Želi li netko od vas vidjeti kako Pokojo pleše? Možda bi mu trebali dati do znanja da želite vidjeti kako pleše. Samo naprijed.
Recite pokoju da želite vidjeti kako pleše. Pleši. Pokoju pleši. Kako zabavno! Idemo sad svi zaplesati. Ustanite i zaplešite. O, koliko različitih načina plesanja. Svi mogu probati. Hurra za plesanje i za pokoja! Bok, vidimo se uskoro!